Assalamu alaikum i dobar dan. Ja sam Šašir Ćorović, profesor geografije. I od danas ćemo se družiti ovako putem TV-a. Molim za pažnju, pažljivo gledajte, nadam se da ćemo nešto iz ovoga izvući zajedno. Današnja nastavna tema jeste trgovina. Nastavljamo sa, vidite i sami, jednom od privrednih grana. Pa da se podsjetimo. Vidite, privreda se dijeli na sektore. Mi smo izdvojili 4 sektora. Šta su u stvari sektori? Sektori su u stvari srodne djelatnosti izvučene iz mnoštvo ili više stotina hiljada, koliko se računa, tih privrednih djelatnosti koje čovjek obavlja. A na pribavljanju materijalnih dobara i zadovoljenju ljudskih potreba. Mi smo izdvojili 4 sektora. Pa da se podsjetimo. Primarni sektor kojem pripada poljoprivreda, šumarstvo, lov i ribolov. Sekundarni sektor, industrija, rudarstvo, proizvodno zanatstvo i građevinarstvo. E, došli smo do tercijalnog sektora i učili smo na zadnjem času o saobraćaju. Danas je trgovina. Da ponovimo, ali pa ćemo se vratiti na trgovinu. Znači, tercijalnom sektoru pripada saobraćaj, trgovina, turizam, ugostiteljstvo i uslužno zanatstvo. Primarni sektor, mi ga često nazivamo vanprivredna djelatnost. Ako ova 3 sektora ubrajamo u privredne, u vanprivredne, zbog čega? Ništa ne proizvodi, ništa ne daje. Ali da li se može bez njega? Jer tu su školstvo, tu su zdravstvo, tu su kultura, nauka i državna uprava. Trgovina, vidite i sami, ova sama fotografija ilustrira da su ljudi još od najranijih dana nešto pazarili, mijenjali. Prvo je bila zamjena robe za robu. Kasnije, razvojem djelatnosti, razvile se i potrebe za tom razmjenom dobara. Što i jeste trgovina? Trgovina obuhvata, ili to je privredna djelatnost, sad da je već spomenemo, trgovina je tercijalna privredna djelatnost koja se bavi kupovinom i prodajom robe. Ili sad tu mogu da budu i informacije ili razmjena dobara. Ona povezuje proizvodnju, ali i potrošnju. Drugim riječima, to je posrednik između proizvođača i potrošača. Trgovina ima veliki značaj za privredu svake zemlje. Jer sredstva koja dobijamo, proizvode, ali i sirovine, nemaju sve oblasti, nemaju sve države, sve za sebe. Tako da postoji i mora da postoji razmjena materijalnih dobara, međutim i tehnologija, a i naučno-tehnoloških dostignuća. I sve to sad obuhvata i imamo u trgovini. Prema prostoru u kojem se odvija, trgovinu možemo da podijelimo na spoljašnju i unutrašnju. Pa bih ja vas molio, pošto vi već ovo znate, učili ste u 6. razredu, u koje se djelatnosti, da odgovorite na pitanje, iako smo mi već to dali, da se malo prisjetite, u koje se djelatnosti svrstava trgovina i kom privrednom sektoru pripada. A na osnovu životnog iskustva, onog što smo naučili o trgovini i što mi znamo o trgovini, pokušajte da objasnite kako zanatstvo, kako ugostiteljstvo, saobraćaj, turizam, sajmovi i razne prodavnice, name, uslužni centri utiču na trgovinu. Vi znate dobro da nema trgovine bez proizvodnje, da nema
trgovine bez potrošača, ali i bez proizvođača. Da sve one poljoprivredne proizvode ne možemo ako i ne plasiramo negde. Zato, do duše, to je sad unutrašnja više trgovina koju ćemo kasnije pomenuti. U spoljašnju trgovinu roba se kreće preko granica. Svaki prelaz preko granica podleže carinama. E sad, postoje, kao što su Evropska unija, da unutar nje i njenih država ne postoji granica i roba može slobodno da se kreće roba, putnici i roba, ili stanovništvo i roba. Ali za našu zemlju i mnoge države u svijetu postoje carine. E sad, kada roba ili mi robu izvozimo u drugu državu, onda kažemo da je to izvoz ili eksport. Ali ako mi uvozimo neku robu u našu zemlju, onda je to uvoz ili import. Spoljna trgovina je veoma značajna za svaku zemlju, pa tako i za našu. Jer tu se uglavnom obezbjeđuju devize ili devizna rezervna sredstva. Spoljna trgovina uglavnom je vezana za uvoz-izvoz. Ako je izvoz veći od uvoza, onda smo mi u suficitu. Znači i u dobitku. Mi smo više izvezli i, što bi mi rekli, odlično, dobro, dobitak. Ali šta se dešava kada mi poslujemo sa gubitkom? Drugim rečima, znači da više uvozimo nego što izvozimo. Što je i slučaj sa našom zemljom. Poslednjih 10 godina mi smo uglavnom u deficitu. I čak šta više, deficit prelazi više od pola uvoza. Što je, drugim rečima, ne uvozimo ni 50%, ja se izvinjavam, ne izvozimo ni 50% onoga koliko uvozimo. E sad, to baš ilustrira ova tabela. Vidite, vrijednost u milionima, ovo su milioni dolarima, u američkim dolarima. I ovamo je trgovinski bilans. Vidite, ja sam uzeo samo presek 3 godine. 1999. godine izvezli smo robe u vrijednosti od 1.369.000.000. A uvezli smo te iste godine 2.881.000.000 robe. Što znači da je naša vrijednost minus ili čak mi smo se zadužili 1.512.000.000. Ili u procentima izvoz je u postotku od uvoza 47,5%. Drugim riječima, nismo imali ni polovinu izvoza koliko smo uvezli. Šta se dešava sa 2004. godinom? Uvoz 3.523.000.000 ili 3,5 milijarde. Možda je ovako lakše, 3,5 milijarde. Ja ću skratiti ove cifre. A uvezli smo za 11, ako zaokružimo milijardi. Što znači da smo u minusu 7 milijardi. Ili svega smo 32% izvezli od onoga koliko smo uvezli. 2008. godine nešto se situacija kreće na bolje. Izvezli smo u vrijednosti od 11 milijardi, ja sam sad zaokružio, a uvezli smo nešto oko 23 milijarde. Drugim riječima, vidite, oko 12 milijardi je gubitka, ali kad pogledamo u procentima, ipak malo stižemo, malo više šta izvozimo u procentima na uvoz, što je ipak za bilans jako pozitivno. Ovdje već imamo na ovim grafikonima primjere našeg uvoza i izvoza po kontinentima. Pa na prvom ovom grafikonu vidite i sami izvoz po kontinentima. Vidite i sami da 95,8
70% je sa Evropom. Što je logično, mi smo evropska zemlja. Ali po druga po veličini, vidite, nama i najbliži kontinent jeste Azija. Pa imamo 2,57%. E sad vidite, na Ameriku i Afriku otpada jako malo, čak ni 1%, na Afriku 0,8%, a na Ameriku 0,77% od našeg izvoza. Uvoz malo se razlikuje, ali Evropa ipak, sa Evropom imamo ili od Evrope najviše uvozimo. Čak 83% naših potreba uvozimo iz Evrope. Iz Afrike vidite i sami da uvozimo najmanje. Afrika, ova žuta, 1%. Amerika 4% i imamo ova ovdje Azija, što je prikazana kafenom bojom, 12% našega uvoza. Ja sam dao prikaz našeg izvoza u određenim državama. U Njemačku i Italiju najviše izvozimo proizvode valjenog bakra, aluminijuma i cinka. Onda bakar Italija, gume, automobilske gume Francuska i Ujedinjeno kraljevstvo Velike Britanije i Sjeverna Irska, aluminijum Slovenija i Njemačka, a obuću za Italiju. Svi kažu najbolja italijanska, Italijani obuća, a eto vidite, mi izvozimo za Italiju. Maline Njemačka i Francuska, međutim, maline i ostali ovi poljoprivredni proizvodi danas se sve više uvoze, deco, i za Rusiju. Ovo su 2008. godine podaci, pa tu je malo možda ima neki promjena. Lijekovi, Rusija, Bosna i Hercegovina i Crna Gora, a šećer izvozimo za Mađarsku i za Grčku. E sad, proizvodi koje mi najviše, ovo su proizvodi koje mi najviše izvozimo i koje najviše uvozimo. A šta i šta nam govori ta uvoz-izvoz, to možda ćemo posle nove prezentacije, a možemo i sad. Deco, to daje ličnu kartu svakoj državi. Mi smo i već naglasili, ako je uvoz veći od izvoza, znači da mi smo u gubitku. Drugim riječima, govori o stanju države, o ekonomiji. E sad, vidite i sami uvoz. Uvoz, najviše uvozimo sirovu naftu, a naftu uvozimo iz Rusije i iz Libije. Putničke automobile uvozimo iz Njemačke, Francuske, Italije, iz Japana ili iz Evrope, zapadne Evrope, ovih proizvođača i Japana. Prirodni gas uvozimo iz Rusije i iz Mađarske, ulja od nafte, Bugarska, Mađarska, Rumunija i lijekove ponajviše uvozimo iz Njemačke. Hartiju i karton opet iz Njemačke, ali Austrija, Švedska i Slovenija. Telekomunikacijonu opremu najviše uvozimo iz Kine, ko danas, koliko ja vidim, svi u svijetu. E sad, metalurški koks, ili za našu ovu peć, uglavnom je to iz Ukrajine i iz Bosne i Hercegovine i rudu gvožđa najviše uvozimo iz Ukrajine. Pažljivo pogledajte ove naredne tabele. Ovo je gore dato u vrijednosti, su date u hiljadama američkih dolara. Ja ću ih dole čitati kao da su upisani, tako da vas ne buni. Valjani proizvodi su 1,104 milijarde, bakar 422 miliona, gume za automobile 261 milion, aluminijum 255 miliona, obuća 241 milion, rotacione električne mašine 221 milion, maline smrznute i sa šećerom imamo čak 204 miliona, lijekovi 202 miliona, a polimerni etilen 173 miliona. Šećera u vrijednosti 152 miliona i ulje od nafte i minerala 149 miliona. U tome
to su najveći proizvodi koje mi izvozimo. E sad, pogledajte ove brojke i šta mi uvozimo. Ovo ćete zapamtiti šta izvozimo, vidite i sami. Valjani proizvodi, bakar, gume i tako dalje, automobili, što smo i prije najavili. Ali sad pogledajte šta mi uvozimo. Uvoz sirova nafta, ako zaokružimo, to je 2 milijarde. Ili 1.914.000.000. Putnički automobili u vrijednosti od 953.000.000. Prirodni gas u vrijednosti od 947.000.000. Ulje od nafte i minerala 910.000.000. Plinsko ulje 575.000.000. Lijekovi 563.000.000. Hartije i karton 438.000.000. Telekomunikaciona oprema 405.000.000. Aluminijum 396.000.000. A imali smo ga i u uvozu. Motorna vozila za prijevoz robe 388.000.000. I metalurški koks i tako dalje 350 i dole đubriva 322.000.000. Vidite sami da uglavnom je naš uvoz znatno veći od izvoza. Vi po samim ovim ciframa ovdje kako se kreću, to vam je lako da vidite. E zbog toga se kaže da naša zemlja posluje u deficitu. Ta razlika u deficitu se znatno smanjuje, što je ipak jako veliki plus. Pored spoljašnje trgovine, za nas je mnogo bitna i unutrašnja trgovina. Unutrašnja trgovina, vi svi znate kako se odvija. Prvo što se pomene trgovine, vi odmah pomislite na pijacu. Jeste, pijačna trgovina. Tu se uglavnom odvija oni poljoprivredni proizvodi gdje direktno od proizvođača ide ka potrošaču. Ali tu imamo sad na pijacama i još neki drugi. Tu su razni sajmovi i drugo. Ali sve se to odvija unutar naše zemlje, između regiona. Nema ni jedan region sve isto. Ako navedemo, uzmimo dole Leskovac, Niš i tako dalje, ona Leskovačka papričica i ostalo, to zeleniš, mi od ozol uglavno uvozim. Ili uzmimo žita i proizvode prehrambene iz Vojvodine i tako dalje. A mi nudimo ovdje što imamo malo voća, stočarstvo i još ostalo drugo. To samo za vas, ali tako svaki region je specifičan i onda se normalno i vrši ta razmjena. Unutar granica Srbije, kod nas se odvija roba i na veliko i na malo. Na veliko roba se uvozi ili se trguje između regiona. Imamo i posrednike i ta udruženja koja vode recimo malinara, jagodara, ne znam, stočara, pčelara i tako dalje, koji uzimaju proizvode od proizvođača i onda i distribuiraju ili prodaju i u drugim regionima. Evo, trgovina na veliko zapošljava do 5 puta manje radnika, ali ostvaruje veći promet. Trgovina na malo se obavlja u manjim ili većim radnjama, namama, onda robnim kućama ili nekim specijalizovanim ovim prodavnicama i tako dalje, mješovite robe. Poseban značaj unutrašnja trgovina imaju baš te pijace, gdje, drugim riječima, direktno roba ide od proizvođača ka potrošaču. Ja bih za današnje predavanje, vidite i sami da vas nisam previše opteretio, vidim da ste opterećeni i možda se i slabije snalazite, pa ovo naše prvo druženje, malo da bude lahko, da bude razono da svima nama. Ja se nadam da ste uživali, ali za kraj bi vas zamolio. Vidite, ipak ne možemo vas ostaviti da nešto sami ne uradite. Zadaci. Šta Srbija najviše uvozi, a šta izvozi? Drugi zadatak. Uporedi tabele izvoza i uvoza po proizvodima sa tabelom izvoza i uvoza po državama. Te sve
odgovore imate u tabelama i na današnjem predavanju. Pažljivo poslušajte, pogledajte i dobro odgovorite. I u zdravlju, rahatluku se vidimo ako Bog. Eselamu alejkum i doviđenja.